bojažljivo i oprezno. Za demografe više simbolično, ali broj živorođene dece u Srbiji u prvoj polovini godine posle dužeg vremena najavljuje zaustavljanje populacionog sunovrata stanovništva naše zemlje. U poređenju sa periodom od januara do juna 2021. na svet je došla 521 beba više u ovoj godini, što ukazuje na blagi rast od 1,8%. Prethodna godina bila je iz ugla nataliteta teška, jer je novorođenčad je bilo za 1,7% manje nego 2020. Prvih šest meseci ove godine beričetnije i od prethodne, a i od 2020. Posmatrano u brojkama, uprkos nevelikim razlikama, evidentno je da ova godina u odnosu na prethodne nosi zastavu. Od januara do juna 2020. rođeno je 29.314 beba, a u istom periodu prošle godine 28.813, dok je u aktuelnom šestomesečnom bilansu ukupno 29.334 bebe. U navedenim brojevima je znak okrepljenja video i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je prvi podelio lepe vesti. Ovi podaci znak su ohrabrenja i za demografe. Oni ipak napominju da isti fenomen ne uočavaju u trendovima za duže periode, koji su predmet poređenja i izučavanja. Vladimir Nikitović iz Instituta društvenih nauka u objavljenim podacima vidi znak oporavka od korone i propisane izolacije. Izučavanje trendova uzima u obzir mnogo više faktora, među kojima je i broj potencijalnih budućih majki. Svaki rast broja stanovnika Srbije lepo je videti, ali i domaći i strani istraživači za sad ne primenjuju odstupanja od predviđenog nastavka pada populacije. Nikitović podseća da je uočeno da je 2020. i prošlu godinu pandemija obeležila i u demografskom smislu. Zabeleženi su skokovi, otud ukazuju na postepeno vraćanje broja novorođenčadi na vreme pre korone. Faktor koji nije zanemarljiv u porastu broja beba u Srbiji su i veća novčana davanja porodicama sa više dece. Srbija za sad doslovno sprovodi mere populacione politike koje se tiču izdvajanja porodice sa više beba. Reč je o isplatama minimalnih iznosa, čiji je cilj da koliko je moguće napravi kakvu takvu branu beloj kugi. Država za rođenje prvog deteta tako jednokratno isplaćuje 321.900 dinara. Roditeljski dodatak za drugo dete iznosi 285.544 dinara i isplaćuje se u ratama po 11.897 dinara do navršene dve godine života. Za treće dete iz državne kase se izdvaja 1,7 miliona dinara i to na 120 rata po 14.277 dinara do detetove 10. godine života. I za četvrto dete porodice dobijaju pomoć države u istom broju rata, samo i ukupan iznos veći 2,57 miliona. U ovom slučaju jedna rata iznosi 21.415 dinara. Jednokratno se dobija i oko 6.000 dinara paušala za nabavku opreme nakon rođenja deteta. Iznosi se usklađuju dva puta godišnje, u januaru i junu, a navedeni iznosi odnose se na bebe rođene posle 1. jula ove godine.